Bruto plate zaposlenih u javnom sektoru državu će naredne godine koštati preko 674,5 miliona eura, 40 miliona više nego ove godine. Iz Ministarstva financija objašnjavaju da je taj iznos veći dijelom zbog povećanja plata, ali i zbog novih zapošljavanja. Iako je ministar financija prije dva dana rekao da je u prethodnom periodu 1000 novozaposlenih, iz njegovog resora televiziji Vijesti su kazali da je zapošljavanja za godinu bilo gotovo duplo više. Ukupan broj zaposlenih na nivou države, ne uzimajući u obzir zaposlene u opštinama i javnim preduzećima, u oktobru 2023. bio je 46.399. Posmatrajući period oktobar 2023. godine u odnosu na oktobar 2022. broj je uvećan za 1936 zaposlenih. Iz URE, čiji je lider bio premijer u tom periodu, tvrde da vlada Dritana Abazovića nije zapošljavala toliko, a nije im jasna računica ministra Novice Vukovića po kojoj 1000 zaposlenih košta 30 miliona. To znači da je svim tim zaposlenim neto plata preko 1600 eura. To je plata poslanika ili ministara u vladi Crne Gore, što znači da to nije tačno, jer nismo mogli zaposliti novih 1000 ministara i poslanika sa tim primanjem. A gdje se, po podacima Ministarstva financija, od oktobra prošle do oktobra ove godine najviše zapošljavalo? Kod javnih ustanova u sistemu prosvjete 1371, zdravstva 488, Doma starih u Podgorici i Nikšiću 107 i tako dalje. Dodaju da će zbog povećanja plata i zaposlenih više novca za zarade biti najizraženije kod Ministarstva unutrašnjih poslova u iznosu od 5,9 miliona eura, Fonda zdravstva 4,6 miliona, Prosvjete 4,5 miliona, ZIKS-a 2,8 miliona, Ministarstva rada i socijalnog staranja 2 miliona. Vi smatrate da niste ugrozili javne financije? Pa dobili smo potvrdu iz same vlade, dobili smo samu potvrdu da su se javne financije stabilizovale. Zato u URI smatraju i da ima prostora i para za povećanje svih penzija, pa i srazmjernih, a ne samo minimalne na 450 eura od januara. Amandmanima na izmjene zakona o PIO predlažu da sve penzije budu veće, prosječna bi bila 580, a to bi državu umjesto planiranih 105 koštalo 140 miliona eura. Neće biti diskriminacije među penzionerima jer će se sve penzije povećati za 153 eura i 65 centi koliko se povećava minimalna. Ovo je jedno pravedno, sveobuhvatno rješenje. Iz pokreta Evropa sad urine prijedloge doživljavaju kao populizam i naknadnu pamet i tvrde da bi aktuelna vlada imala više novca za razna povećanja da se Abazovićev kabinet nije rasipnički odnosio prema javnim financijama.